Narodna skupština Republike Srpske nije danas usvojila deklaraciju o zaštiti opšteg okvirnog sporazuma za mir u BiH i ubrzanog puta ka Evropskoj uniji kao strateškim ciljevima Srpske, čiji je predlagač narodni poslanik Vukota Govedarica. Usvojena je odluka o izmjenama i dopunama poslovnika, kao i više amandmana koji su usaglašeni jutros na kolegijumu. Izmjenama poslovnika definisano je da je za kvorum neophodan za rad Narodne skupštine potrebno da na sjednici prisustvuje trećina, odnosno 28 od ukupnog broja narodnih poslanika. Usvojen je i nacrt kodeksa ponašanja narodnih poslanika u parlamentu. Današnje zasjedanje obilježila je burna rasprava o izvještaju o radu tužilaštava Republike Srpske u prošloj godini. Tužilaštvo u Srpskoj od gotovo 11.000 prijava riješila su skoro 8.500. Glavni republički tužilac Mahmud Švaka kaže da je problem što je kaznena politika prema izvršiocima krivičnih djela i dalje blaga. 56% je uvjetna, odnosno uslovna osuda izrečena za ova krivična djela po podignutoj optužnici tužilaštava u RS. Tokom četvoročasovne rasprave i danas su u Skupštini pljuštale optužbe za kriminal i korupciju. Opozicija je tužilaštvo optužila da ne radi na otkrivanju najvećih koruptivnih afera, koje su, kako navode, teške oko 3 milijarde maraka. Radi se ovdje o stotinama raznih afera na koji nemamo nikakav odgovor. Opozicionari su još jednom podsjetili na neriješeno ubistvo Milana Vukelića, a i šef kluba SNSD-a Radovan Višković apelovao je da se dođe do istine u tom slučaju, ali i u slučajevima brojnih drugih neriješenih ubistava iz prethodnog perioda. Šta je sa ubistvom Riste Jugovića, Belog Vuka, Markovića, načelnika centra? Upravo je zbog rasvjetljavanja takvih dijela i formirana uprava za organizovani i teški kriminalitet, poručuje ministar policije. Prošlo je mnogo godina, ali nećemo odustati i samim tim što smo i do sada već određene ubistva iz ranijeg perioda uspjeli da riješimo. Ponovo su se, osim na rad tužilaštava, čule i kritike na rad sudova. Postoje ljudi koji vrlo snažno politički utiču na radove sudova, posebno privrednih sudova. Resorni ministar je istakao da ministarstvo donošenjem zakona kao što je novi krivični zakonik ili zakon o zaštiti lica koja prijavljuju korupciju radi svoj dio posla na poboljšanju efikasnosti pravosuđa, negirajući politički pritisak na sudove. Pozivam, ako postoji iko i u jednom sudu tužilaštvu u Republici Srpskoj, koga je ministar pravde u mandatu koji nosim nazvao po bilo kojem konkretnom pitanju, da se i u toku ovog zasjedanja javi bilo kome u ovoj Narodnoj skupštini. Potpredsjednik Skupštine Nenad Stevandić apelovao je na smirivanje strasti. Na primjeru tužilaštva BiH može se, kaže, vidjeti kakve su posljedice pokušaja instrumentalizacije rada tužilaštava. Sad nema nikakve tamo borbe ni protiv kakvog kriminala i korupcije, nego politički obračuni unutar suda i tužilaštva i Evropska unija nastavlja na crnu listu pa ćemo uništiti kompletnu privredu. Zamjenik glavnog tužioca Srpske u završnoj riječi rekao je da se svega 10% prijava odnosi na privredni kriminal i korupciju, odbacivši optužbe da se ne rješavaju koruptivne afere. Da, afere su riješene čak i kad su donesene naredbe o nesprovođenju istrage. Naredbe o nesprovođenju istrage se donose kad ne postoje osnovi sumnje da učinjeno krivično djelo. Bajić je ponovio da velike istrage, kao što su slučajevi Birač ili Balkan Investment banka, još nisu završene. Van raspravno vijeće suda BiH donijelo je rješenje o raspisivanju međunarodne potjernice za Nedžadom Herendom i Jedvinom Jusićem, osumnjičenima za ratne zločine nad 8 pripadnika JNA u Sarajevskom velikom parku 1992. godine. To je za našu televiziju potvrdio Fahrija Karkin, advokat Dragana Vikića, prvooptuženog u predmetu Veliki park. Karkin očekuje da će vrlo brzo međunarodna potjernica biti objavljena. Na lokalitetu Zlatišta na Trebeviću pronađeni su skoro kompletni posmrtni